Šta vi činite za svoj imunitet? Aleksandar Đorđević, košarkaš. Za mene bilo će timska igra. Ja sam igrač, trener, muži odmah, poslovni čovjek, ambasador UNICEF-a. A da bi ceo tim funkcionisao, najvažnije je odbrana zdravlja. Igra imunoformula, obilježen imunitet i jača otpornost organizma. Dobar taj igrač, da ima imunoformula. Igra imunoformula, klasik sa društvenim valogvitom, a sadjetiva sa imunovikivijem. Naš imunitet u polju kvalitete života.